U večerašnjem dnevniku govorimo o godišnjici otvaranja memorijalnog centra u Potočarima, pričamo i dalje o neustavnom djelovanju vlasti u manjem bosansko-hercegovačkom entitetu RS kada je u pitanju izborni zakon. Od vijesti iz zajednice donosimo nove detalje, manifestacije Selam ja Resulallah, a od vijesti iz kulture donosimo detalje sa nekoliko održanih izložbi. Kada su u pitanju dešavanja u ostatku svijeta, pričamo o novim izraelskim napadima na pojas Gaze, kao i napadima Izraela na Liban. Ostanite uz nas, uskoro smo u Dnevniku. Gledate Dnevnik BIR televizije. U studiju je Haris Ahbabović. Assalamu alaikum, poštovani gledaoci, dobrodošli u centralnu informativnu emisiju televizije BIR Dnevnik. Na današnji dan 2003. godine nekadašnji predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Bill Clinton zvanično je otvorio memorijalni centar Srebrenica Potočari, spomen obilježje i mezarje za žrtve genocida koji je 11. jula 1995. godine počinila vojska RS-a predvođena ratnim osuđenim zločincem Ratkom Mladićem. Memorijalni centar danas je obilježio ovu godišnjicu, ali se i na preskonferenciji pozabavio neprocesuiranjem negatora genocida u Srebrenici. Memorijalni centar Srebrenica Potočari obilježio je godišnjicu od zvaničnog otvorenja centra 2003. godine s fokusom na izvještaje o negiranju genocida u Srebrenici koje su prezentovali uposlenici i saradnici memorijalnog centra. Danas, 21 godinu kasnije, a 3 godine od donošenja zakona o zabrani negiranja genocida i veličanja ratnih zločinaca, stanje i dalje isto. Negiranje genocida, veličanje ratnih zločinaca, odnedavno i kroz obrazovanje, neprocesuiranje kako zločinaca, tako i negatora genocida svakodnevna je i ustaljena pojava. Tužilaštvo naše zemlje još uvijek bez konkretnih reakcija. Evo, danas je godišnjica. Znate kako je nama, kako je porodicama. To je jako teško, jako bolno, ali eto, to je i za porodice i ono, jedan, ono, imamo to mjesto i imamo da jednostavno imamo neki smiraj tu. I naša je poruka, evo, danas sa ove konferencije koju je organizirao Memorijalni centar, hvala Bogu, borili smo se za ovdje, imamo da se tačno obilježi ovdje i počinje genocid na ovim prostorima, na ovom tlom, na ovome betonu su izvedene naše najmiliji ubijanju 1995. i hoću da kažem da nikad nećemo prestati da se ovo obilježava i da se uvijek govori o tome. Izvještaje o negiranju genocida u Srebrenici, na kojem radi veliki broj ljudi, govore da se iz dana u dan broj slučajeva javnog negiranja genocida drastično povećava, što je itekako zabrinjavajuće. Jasno je iz presuda Međunarodnog krivičnog tribunala da je genocid projekat koji se kreira na najvišim političkim nivoima. S tim u vezi planiraju se i sve njegove etape, uključujući i posljednju etapu, etapu negiranja. Dokaz zato jeste upravo jedan kontinuitet negiranja genocida nad Bošnjacima. Dakle, kroz izvještaje o negiranju genocida memorijalnog centra koji izlaze prijedodnih godina, mi vidimo zapravo da se zaista radi o jednom kontinuitetu. Ono što je činjenica i što smo nažalost bili u pravu da nakon izmjena krivičnog zakona Bosne i Hercegovine pravosudne institucije nisu adekvatno reagirale i one su zapravo na takav način motivirali i stimulirali negatore genocida da bez ikakvih problema na bilo kakav način iz bilo koji svojih razloga slobodno negiraju genocid. Tako je, izvještaj nam govori u odnosu na prethodnu godinu, prethodni izvještaj, da je došlo do znatno većeg uvećanja negiranja genocida. U odnosu na prethodnu godinu kada smo imali 90 slučajeva u kojima se negira genocid i kada smo mislili da taj broj se smanjuje, evo, rezultati ovog izvještaja pokazuju da je taj broj porastao na 305 i da se vraćamo na one brojeve koje smo zabrinjavajuće, koje smo imali u proteklim godinama i proteklim izvještajima. 20. septembra 2003. godine predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Bill Clinton zvanično je otvorio memorijalni centar Srebrenica Potočari, spomen obilježje i mezarje za žrtve genocida koji je 11. jula 1995. godine počinila vojska Republike Srpske predvođena ratnim zločincem Ratkom Mladićem, kojeg je Haški tribunal osudio na doživotnu robiju. U
Ustavni sud Bosne i Hercegovine održao je 148. plenarnu sjednicu na kojoj je razmatrao zahtjeve za ocjenu ustavnosti i apelacije, te razmatrao i odlučivao o drugim pitanjima od važnosti za Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Ustavni sud je zaključio da u Ustavu Bosne i Hercegovine ne postoje odredbe na osnovu kojih bi im se mogla uspostaviti ustavnost osporenog zakona koji je donijela Narodna skupština RS-a. Ustavni sud Bosne i Hercegovine razmatrao je zahtjeve Denisa Zvizdića, prvog zamjenika predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i četiri delegata Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine za ocjenu ustavnosti izbornog zakona entiteta RS. U odluci je utvrđeno da osporeni zakon nije u skladu s Ustavom Bosne i Hercegovine i izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, zato što se osporenim zakonom preuzimaju nadležnosti institucija Bosne i Hercegovine. Ustavni sud je zaključio da u Ustavu Bosne i Hercegovine ne postoje odredbe na osnovu kojih bi se mogla uspostaviti ustavnost osporenog zakona koji je donijela Narodna skupština RS-a. Osim toga, Ustavni sud Bosne i Hercegovine je podsjetio da izborni zakon Bosne i Hercegovine predstavlja odluku institucija Bosne i Hercegovine, kao i da su entiteti po Ustavu Bosne i Hercegovine dužni poštovati te odluke. Stoga je osporeni zakon u cijelosti stavljen van snage, a privremeno mjera koja je donesena 24. jula 2024. godine prestala je važiti, saopćio je Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Logična i očekivana odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kojom se poništava izborni zakon kojeg je usvojila Narodna skupština RS-a, naveo je u svojoj reakciji Ramiz Salkić, zastupnik u Narodnoj skupštini RS-a, na odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kojom je izborni zakon RS-a proglašen neustavnim. Ovo je posljednji u nizu poništenih zakona i drugih akata koje je usvajala Narodna skupština RS-a, koji su usvojeni na separatističkom putu kojim idu trenutne vlasti bosanskih Srba u entitetu RS. Sami donosioci ovog i drugih poništenih zakona znali su da usvajaju zakon koji je u suprotnosti sa Ustavom Bosne i Hercegovine i zbog toga su pokušali da blokiraju rad Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i neustavno onemoguće primjenu njegovih odluka u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Zaočekivati je da će ovaj saziv Narodne skupštine RS-a, vlade RS-a na čelu sa predsjednikom manjeg bosansko-hercegovačkog entiteta Miloradom Dodikom, nastaviti da provode antiustavne i antidejtonske aktivnosti s ciljem dalje dezintegracije Bosne i Hercegovine, zaključio je Salkić. U Gazi Husrev Begovoj biblioteci u Sarajevu upriličen je program Oda poslanikovom plaštu, kaside i burda i stihovi iz pera bošnjačkih autora. Ovom prilikom u galeriji biblioteke je postavljena i izložba originalnih rukopisa i drugih bibliotečkih materijala na temu kaside i burda. U Sarajevu je u organizaciji Gazi Husrev Begove biblioteke održan program Oda poslanikovom plaštu, kaside i burda i stihovi iz pera bošnjačkih autora. Ovaj kulturni događaj baziran je na stihovima posvećenim iskazivanju ljubavi prema poslaniku Muhammedu alejhiselam. Riječ je o jednom nesvakidašnjem događaju kroz koji ćemo čitati poeziju baziranu na velikom slavnom dijelu kaside i burda od Albusirija, kao i stihove i pjesme naših bošnjačkih autora koji su pisali u slavu poslanika Muhameda alejhiselam. Naši večerašnji učesnici su Selma Alispahić, prvakinja drame Sarajevskog ratnog teatra, Mirza Mušija, akademski glumac, profesorica Zehra Alispahić sa Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu, koja će moderirati ovaj program i čitati stihove na arapskom jeziku. I tu su braća Kukuruzović, Mehmed i Mustafa, koji će čitati stihove na perzijskom i turskom jeziku i svirati na orientalnom instrumentima. Osim stihova iz poetskog dijela kaside i burda od Albusirija, čitani su i stihovi iz pera bošnjačkih autora poput Hasana Bosnevija, Zijaje Mostarca, Ahmeda Bjelopoljaka, Hasana Kaimije i drugih. Gazi Husrev Begova biblioteka je na jedan poseban način htjela da se priključi obilježavanju rođenja Muhameda alejhiselam na onaj način na koji jedna kulturna institucija, institucija koja baštini pisano blago Bosne i Hercegovine na svojim rafama, mi smo se na ovaj način odlučili obilježiti rođenje Muhameda alejhiselam, da pokažemo da je Bosna bila zemlja poezije, pjesnika, da su se
ovdje pisale pjesme posebno inspirisane jel, ljubavlju prema poslaniku Muhammedu a.s., čežnji i odanosti koju muslimani sa ovih prostora osjećaju prema Muhammedu a.s. Program se sastojao od čitanja poezije na bosanskom, ali i tri orijentalna jezika, koje je praćeno odabranim muzičkim izvedbama. Ovom prilikom u galeriji biblioteke postavljena je izložba originalnih rukopisa i drugih bibliotečkih materijala na temu kaside i burda, od kojih se neki izuzetne vrijednosti i ljepote po prvi put predstavljaju javnosti. Program je održan pod pokroviteljstvom općine Stari Grad. Udruženje Ilmije islamske zajednice u Bosni i Hercegovini obilježava 112 godina rada i djelovanja. Prva aktivnost u okviru obilježavanja ove značajne godišnjice je promocija knjige Psihologijski priručnik za imame, koja će biti održana u ponedjeljak. Svečana akademija će biti održana u Sarajevu 30. septembra. Udruženje Ilmije islamske zajednice u Bosni i Hercegovini već 112 godina je posvećeno u svome radu te ima prepoznatljivu ulogu u ukupnom djelovanju islamske zajednice. Ovo udruženje koje okuplja imame, muallime, uposlenike islamske zajednice te vjeroučitelje, muderise i profesore islamskih fakulteta u septembru i oktobru nizom aktivnosti obilježava 112. godišnjicu postojanja i djelovanja. Kako je za agenciju MINA izjavio predsjednik udruženja i vojni muftija Nesib Efendija Hadžić, nastanak ovog udruženja 1912. godine bio je potreba i izraz tadašnjih imama, vjeroučitelja i šarijetskih kadija da se udruže kako bi bili artikulirani njihovi stavovi, težnje i problemi. Naravno da su se neke okolnosti mijenjale jer je društvo kao takvo se mijenja i društvene okolnosti se mijenjaju, ali je odruženje mi je ipak u svemu tome našlo svoje mjesto unutar islamske zajednice, među imama i unutar same formalne upravljačke strukture unutar islamske zajednice, od rijasta pa do najnižih nivoa. Dešavaju se tu razne reforme, ali je odruženje mi je ostalo pri svojim statutarnim zadacima vezano za osposobljavanje imama za misiju u vremenu i prostoru i naravno da se brini o imama u onom segmentu koliko to može, da daje savjete i predloge prema rijastu kako bi se status imama poboljšao. Prva aktivnost u okviru obilježavanja ove značajne godišnjice je promocija knjige Psihologijski priručnik za imame, koja će biti održana u ponedjeljak 23. septembra u Mostaru. Nakon promocije uslijedit će i niz drugih događaja u više bosansko-hercegovačkih gradova. Mi smo i ove godine u samom obilježavanju godišnjice udruženja Ilmije stavili imama u centar, u fokus ovog obilježavanja, pa ćete vidjeti kada budete prolaziti kroz sadržaje koji će se realizirati po 112. godišnjice udruženja Ilmije, da su to sadržaji koji se tiču baš imama. I mislim da evo, onaj, na ovaj način želimo onaj, osvjetljavati te uloge, pričati priče o imama, ukazivati na koliko je važno da u stvari zajednica bez imama ne znači ništa. I da onaj, mi imamo, evo, imamo, možemo nabrojati na nekim mjestima da postoje neki džamati, postoje tamo neke džamije i postoje tamo neki muslimani, ali ako tu nema imama, tu nema islamskog života, tu nema organizirane ni vjerske zajednice. Svečana akademija povodom godišnjice bit će održana u Sarajevu 30. septembra. U Behrambegovoj medresi u Tuzli održan je tradicionalni ženski mevlud povodom rođenja posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda a.s. Ovom prilikom predavanje je održala Azra Fazlović, profesorica u Behrambegovoj medresi u Tuzli. Dugogodišnja tradicija učenja mevluda u Behrambegovoj medresi povodom rođenja posljednjeg poslanika Muhammeda alejhisselam ima za cilj čuvanje bogate duhovne baštine Bosne i Hercegovine. Program su izvele članice hora ove medresi, a u svom predavanju Azra Fazlović osvrnula se na ključne aspekte života Allahovog poslanika, posebno naglašavajući njegovu plemenitu misiju usmjeravanja ljudi na pravi put i njegovu ulogu odgajatelja. Nakon programa organizovana je i prodajna izložba domaćih kolača koje su pravile profesorice Behrambegove medrese, a prikupljeni prihod kao i prethodnih godina namijenjen je za humanitarne svrhe. Večeras obilježavamo mevlud koji je naša tradicionalna praksa posljednjih pa vjerovatno 18 godina.
To je mevlud koji pripremaju naše učenice sa svim tradicionalnim elementima, kao što su podjela šerbeta, obaveza je da se obuku katovi, uče se ilahije, govorimo o poslaniku, nadamo se da će to uvećati našu bliskost sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem. Događaju su prisustvovale članice Odjela za brak i porodicu Medžlisa Islamske zajednice Tuzla, majke učenika i učenica te brojne gošće kako bi zajedno obilježile ovaj značajan datum u muslimanskoj tradiciji. Ambasada Slovačke Republike u Bosni i Hercegovini i Bošnjačka zajednica kulture Preporod u saradnji sa Univerzitetskom bibliotekom u Bratislavi i Muzejom Sarajeva organizovali su izložbu Istočno od zapada, zapadno od istoka, rukopisna ostavština doktora Safeta Bega Bašagića, UNESCO-va svjetska dokumentarna baština pamćenje svijeta. Svečano otvorenje izložbe održano je danas u Brusabezistanu u Sarajevu. U dijelu doktora Safet Beg Bašagića i njegovoj zbirci u Univerzitetskoj biblioteci u Bratislavi ovom prilikom govorio je i profesor dr. Sanjin Kodrić, predsjednik Bošnjačke zajednice kulture Preporod i redovni profesor bosansko-hercegovačke književnosti i teorije književnosti na odsjeku za književnosti naroda Bosne i Hercegovine Filozofskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Napravili smo i javnosti predstavljamo ekskluzivnu veliku izložbu Bašagićeve rukopisne ostavštine ili uopće zapravo Bašagićeve zbirke iz Univerzitetske biblioteke u Bratislavi koju je UNESCO kao UN-ova agencija za obrazovanje, nauku, kulturu 1997. godine proglasio svjetskom kulturnom baštinom. Budući da kada je riječ o svjetskoj kulturnoj baštini, svjetskoj dokumentarnoj baštini UNESCO-a, ova zbirka zapravo jeste zbirka koja je značajna ne samo lokalno za nas ovdje, dakle za našu kulturu, ona je zbirka od globalnog značaja. Uz druga prigodna obraćanja, izložbu Istočno od zapada, zapadno od istoka je otvorio premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić kao visoki pokrovitelj izložbe i ambasador Slovačke Republike u Bosni i Hercegovini Roman Hloben. Sam naziv ove izložbe u stvari govori o tome kakav je kakva je institucija bio Safet Bašagić, kakav je intelektualac bio, čovjek koji je posvetio svoj život upravo promjeni paradigme o svom okruženju, o Bosni i Hercegovini. Sasvim izvjesno dakle, da možda i ono što nismo znali i što ne znam koliko je bilo dostupno javnosti, s ovim dajemo zaista ogroman doprinos našoj istoriji i vraćanju tih nekih kulturnih vrijednosti. Ambasador Slovačke iskazao je zadovoljstvo zbog organizacije ovog događaja. Meni je posebna čast, odnosno izuzetna čast, da smo zajedno sa direktorom Preporodu uspjeli da danas svečano otvorimo izložbu zbirki gospodina Safeta Beg Bašagića. To je za mene jako veliko i lično uzbuđenje, a vjerujte mi da sam jako ponosan da smo uspjeli, jer nije to bilo lako da se transportuje ovakva zbirka koja je jako vrijedna. Naravno, radi se o faksimilima i to je u okviru Dana slovačke kulture u Bosni i Hercegovini koji smo počeli prošli ponedjeljak za nas definitivno vrhunac ove kulturne manifestacije. Izložba će biti otvorena za posjete do 10. oktobra svakim radnim danom od 9 do 17 sati te subotom od 10 do 15 sati u Brusabezistanu u Sarajevu. Kulturni centar ambasade Islamske Republike Iran organizovao je predavanje o temi Rumi i blistavi dragulj u okeanu perzijske poezije u povodu Dana perzijske poezije i književnosti te u čast perzijskih pjesnika Rumija i Šahrijara. Predavanje je održao dr. Elvir Musić. Ambasador Irana u Bosni i Hercegovini Ebu Zer Ibrahim Turkmen podsjetio je da u bosanskom jeziku postoji više od 700 izraza koji se i danas koristi, a koji svjedoče prisutnost persijskog jezika u prošlosti na ovom području. Pisci i pjesnici su bili pod snažnim utjecajem perzijske poezije. S obzirom na mnogo zajedničkih tačaka, odlučili smo da zajedno ovdje obilježimo ovaj dan. Konzul za kulturu ambasade Irana u našoj zemlji Mohamed Hussein Ansari poručuje da ovaj skup nosi poruku mira i prijateljstva između dvije zemlje.
Osnove ovog prijateljstva traju dugo vremena, iz historije. Mnogi istraživači iz proteklih vijekova su vladali perzijskim jezikom, a porijeklom su iz Bosne i Hercegovine. Predavanje o temi Rumi, blistavi dragulj u okeanu perzijske poezije održao je dr. Elvir Musić. Važno je naglasiti da je knjiga doktora Musića Jezici u kontaktu kulture u Dodiru osvojila prestižnu nagradu za kulturološka istraživanja u Islamskoj Republici Iran. Tim povodom na ovom programu je uručena i nagrada doktoru Musiću. Nagrada, međunarodna nagrada za kulturološka istraživanja, jedna je od tri najznačajnije naučne nagrade koja se dodjeljuje na perzijskom govornom području i ja sam je dobio za knjigu o našoj književnosti, našem pjesništvu na perzijskom jeziku koje je bilo i tekako kvalitetno do Svetog Safija Dugbašagića koji posljednji piše Rubaju kao elegiju na preseljenje svoga oca na bolji svijet. I meni lično znači, zbog toga što nagrada ipak znači da neko prati i prepoznaje trud koji je uložen u nastajanje jednog dijela. I jednostavno jedan je poticaj za dalje. Ovom kulturnom događaju u galeriji Kulturnog centra Ambasade Islamske Republike Iran prisustovali su mnogi gosti. Program je upriličen povodom Dana perzijske poezije i književnosti te u čast perzijskih pjesnika Rumija i Šahrijara. Izraelske snage nastavljaju izvoditi smrtonosne i zločinačke napade širom pojasa Gaze. U zločinačkim napadima koji traju već 350 dana, ubijeno je najmanje 41.300 Palestinaca, dok je ranjeno više od 95.550 ljudi. U posljednjim izraelskim napadima na pojas Gaze na desetine je ubijenih i ranjenih. Zbog izraelske ofanzive raseljeno je gotovo cijelo stanovništvo teritorije u jeku blokade koja je dovela do ozbiljne nestašice hrane, čiste vode i lijekova. Američki dužnosnici smatraju da se dogovor o prekidu vatre u Gazi između Izraela i Hamasa ne očekuje prije kraja mandata predsjednika Joe Bidena u januaru. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu je izjavio da će se Izraelci evakuisani sa sjevera Izraela zbog sukoba sa Hezbollahom sigurno vratiti kući. U video objavi na svom X računu nakon eksplozije u Libanonu, Netanyahu je kazao: "Kao što sam već rekao, vratit ćemo stanovnike sjevera u njihove domove na sigurno. To je upravo ono što ćemo učiniti", poručio je. Izraelski premijer nije spomenuo napade u Libanonu gdje su eksplodirali pejdžeri i walkie-talkie uređaji, što se pripisuje Izraelu. Širom Libanona dogodile su se eksplozije, prvo na pejdžerima, potom i na walkie-talkie-ima, uslijed čega je poginulo najmanje 26, a više od 3.250 osoba je povrijeđeno. Toliko u Dnevniku Bir televizije. U nastavku slijedi naša redovna rubrika Bez komentara. Podsjećamo vas da sve sadržaje Bir televizije možete pronaći na našim društvenim mrežama kao i na našem oficijalnom YouTube kanalu. Želim vam ugodan ostatak večeri. Esselamu alaikum.